Na samoj promociji predstavljeno je nekoliko novih modela kao što su ZTE Kiss 3 u tarifu MyMix 20, potom ZTE Blade Q kao i Blade L2 u tarifu MyMix 25. Ono što treba posebno naglasiti, a to je da sva tri modela mogu se kupiti po cijeni za samo jednu konvertibilnu marku, a svi oni mještani Banja Luke koji se voze na autobuskoj liniji broj 13 na relaciji Lazarevo-Obilićevo mogu se nadati iznenađenju u vidu mobilnog telefona. Za sve redovne putnike 13-ke, ali i one koji možda ne ide ovom linijom, da bi bilo dobro da tokom novembra to učine, jer će upravo u ovom autobusu koji je i izvana izbrendiran ZTE natpisima, jednog dana u sedmici, dana sreće, biti naše specijalne hostese koje će putnicima ponuditi grab kartice, a koji će uz pomoć tih kartica biti u prilici da postanu vlasnici jednog od ZTE telefona. Nema sumnje da će u toku ovog mjeseca biti velika gužva kada je u pitanju vožnja na liniji broj 13, a prva srećnica koja je danas dobila mobilni telefon je mlada Banjalučanka Nikolina Kalinić.